16. septembra se obeležava Svetski dan zaštite ozonskog omotača. A što mi kao pojedinci u svojoj svakodnevnici možemo primeniti i na taj način dati doprinos očuvanju ozonskog omotača, saznaćemo od Jelene Živković, diplomiranog profesora biologije. Kako bi doprineli očuvanju samog ozonskog omotača, treba da znamo njegov značaj i njegovu ulogu za živi svet na planeti Zemlji. Ozonski omotač jeste jedan sloj koji se nalazi u atmosferi Zemlje, nalazi se negde na 10 do 50 km nadmorske visine, sagrađen je od tri atoma kiseonika. I uloga mi je u principu da apsorbuje od 93 do 99% štetnih sunčevih zraka koji imaju negativne posledice po ljudsko zdravlje, ponekad čak i smrtonosne. Sam ozonski omotač, odnosno ozonske rupe, se stvaraju prilikom svakodnevnice naše. Svako utiče na stvaranje ozonskih rupa. Štetne supstance utiču na stvaranje ozonskih rupa, to su freoni i haloni. Freoni su supstance koje se nalaze u parfemima, dezodoransima, samim klima uređajima, frižiderima itd. A haloni se nalaze u protivpožarnim aparatima. Kako se to zapravo oštećuje ozonski omotač? Prilikom upotrebe ovih proizvoda on odlazi u atmosferu s obzirom da je lakši od samog vazduha do samog ozonskog omotača. Tamo oslobađa molekule i atome hlora koji oštećuju sam ozonski omotač. Posledice ozonskih rupa su ogromne po zdravlje samih živih bića. Kako? Veliki je procenat raka kože, veliki je procenat oštećenja oka, katarakte i tako dalje. Takođe utiče i na biljke i na životinje. Koža je najveći organ čoveka, treba da je zaštitimo. Prva je barijera zaštite jednog organizma, tako da treba da čuvamo i ozonski omotač. Kako čuvamo ozonski omotač? Promenom svesti čoveka, podizanjem ekološke svesti. Treba da se raspitamo kad kupujemo neke proizvode da li sadrže freon, da li ne. Postoje proizvodi koji su ozon friendly, imaju oznaku ozon friendly, potrudimo se da koristimo to. Kao što ste mogli da čujete, prvi način očuvanja ozonskog omotača je podizanje svesti kod nas samih. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.